generalno pa i u poljoprivredi i sigurni smo da... Na sastanku dve delegacije iz oblasti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srpske, kako je saopšteno, najviše je bilo reči o saradnji iz oblasti poljoprivredne proizvodnje u kontekstu globalnih klimatskih promjena, modernizaciji mehanizacije, protivgradnoj zaštiti, stvaranju uslova za ostanak mladih na selu, razmjeni iskustava i znanja, ali i nizu drugih tema. Razgovarali smo o brojnim temama, imamo jako dobar, odnosno sličan pristup kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja i ono što želimo jeste da podržimo prije svega mlade na selu, želimo da zadržimo proizvođače na selu. Ministar Pašalić je objasnio da je njihov region specifičan po nešto manjim poljoprivrednim posjedima u odnosu na susjedne regione. Pa prije svega u topografiji, dakle mi imamo malo drugačije u geografske specifičnosti jer imamo dosta brdsko-planinskih područja. Također imamo usitnjen posjed. Sastanak je nastavak nedavno potpisanog protokola o saradnji, kazao je pokrajinski sekretar. Na osnovu potpisanog sporazuma prošle godine, ministar Pašalić i ja na ovaj način konkretizujemo saradnju u oblasti poljoprivrede. Pre svega nameću se dve teme kao prioritetne u našoj agendi. Pre svega izazov koje globalne klimatske promjene nose sa sobom i naš odgovor na njih, dakle upravljanje vodama sa jedne strane, kao zajednički izazov, ali isto tako dakle automatizacija protivgradne zaštite. Ovom prilikom zvaničnici su obišli i BioSense institut kao i Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu.